Nakon što je apelaciono odjeljenje suda Bosne i Hercegovine odbilo sve žalbe u vezi sa izborima u Bosni i Hercegovini, Centralna izborna komisija potvrdila je rezultate opštih izbora u Bosni i Hercegovini jednoglasnom odlukom. Dajem prijedlog odluke o potvrđivanju rezultata općih izbora u Bosni i Hercegovini 2022. godine na izjašnjenje. Ko je za odluku? Jednoglasno, hvala lijepa. CIK Bosne i Hercegovine je potvrdio rezultate izbora za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine, predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske, predstavnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i svih 10 kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine. Apelaciono odjeljenje suda BiH odlučilo po svim žalbama izjavljenim na odluke Centralne izborne komisije nakon donošenja odluka u utvrđenju rezultata izbora, općih izbora 2022. godine, na prvu izmenu odluke, na dopunsku odluku i na odluke vezane za zahtjeve za ponovno brojanje glasačkih listića. U svim slučajevima sud BiH ili je odbio žalbe kao neosnovane ili je odbacio. Na osnovu toga su se stekli uslovi da se donese odluka o potvrđivanju rezultata izbora, opštih izbora 2022. godine. Prema potvrđenim rezultatima, predsjednik Republike Srpske je Milorad Dodik, a potpredsjednici Ćamil Duraković iz reda Bošnjaka i Davor Pranjić iz reda Hrvata. Srpski član predsjedništva u narednom četvorogodišnjem mandatu biće Željka Cvijanović, bošnjački Denis Bećirović, a hrvatski Željko Komšić. Vanja Bjelica Prutina, član CIK-a, koja je ranije jedina bila protiv utvrđivanja rezultata izbora, podržala je odluku o rezultatima izbora. Apelacioni odjel je taj koji odlučuje o izjavljenim žalbama i na kraju krajeva kao legalista dužnost sam poštovati odluke apelacionog odjela suda Bosne i Hercegovine, pa ću iz tog razloga isključivo, dakle, cijeneći da je riječ o odlukama apelacionog odjela suda Bosne i Hercegovine, podržati odluku o potvrđivanju rezultata opštih izbora. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine obavještava sve kandidate koji su osvojili mandate na općim izborima 2022. godine, a to je danas ovom odlukom, dakle, potvrđeno, a koji su odlučili da odbiju osvojeni mandat, da mogu lično u sjedištu Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, ulica Danijela Ozme 7 u Sarajevu, potpisati izjavu o odbijanju mandata ukoliko žele da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine dodijeli zamjenske mandate prije održavanja konstituirajućih sjednica organa vlasti u kojima su osvojili mandat. Nakon što je CIK potvrdio rezultate izbora, počeli su da teku rokovi za formiranje vlasti koji su propisani zakonima i ustavima u Bosni i Hercegovini.